Ruska državna odbrambena korporacija Rosteh objavila je video u kome promoviše novi lovac. Avion kojeg su Amerikanci nazvali Vrištač biće predstavljen na Međunarodnom avionskom i kosmičkom salonu MAX 2021. Na snimku se prvi put mogu videti konture prednjeg dela aviona, a otkriveno je i da će avion proizvoditi kompanija Suhoi. Pored toga na videu se mogu videti elementi instrument table i mehanizmi za upravljanje. Kako pojašnjava list Ruska gazeta, snimak je napravljen u zatvorenom hangaru gde su u toku pripreme aviona za premijeru. Inače, kako ocenjuje list, avion po boji podsjeća na lovac Su-57, međutim, na avionu se može videti broj 75. Ovaj broj može da ukazuje na to da je avion dobio naziv Su-75. Na video i fotografijama se mogu videti detalji ovog misterioznog aviona, između ostalog da se mlaznici motora nalaze u trupu. List navodi da će verovatno zajedno sa letelicom biti predstavljeno i njeno oružje. Čim je objavljen snimak ovog aviona, reagovali su brojni svetski mediji. Američki list Defense Blog je naveo da je u američkoj obaveštajnoj službi avion o kome se malo zna dobio ime Vrištač. Inače, o ovom avionu je javnost saznala krajem maja kada je neimenovani izvor iz ruskog odbrambenog sektora saopštio da korporacija Rosteh radi na razvoju prvog ruskog lakog višenamenskog lovca pete generacije sa jednim motorom. Kako je tada rekao, nova letelica bi trebalo da ima poletnu masu do 18 tona, njena maksimalna brzina premašit će 2 maha, i bit će manje primetan za radar i imaće fantastične mogućnosti manevrisanja.